Ekipa radio-televizije Caribro danas je posjetila gimnaziju Sveti Kirilo i Metodije. Na dosadašnjim takmičenjima učenici su postigli dobre rezultate, a direktor Bratislav Stamenov očekuje da na predstojećim postignu još bolje. Period je uveliko takmičenja traju na svim nivoima, kako školskim, okružnim, tako i republička. Do sada imali smo u stolnom tenisu okružno takmičenje, još iz decembra meseca. Muškarci su ekipno osvojili drugo mesto u sastavu Josifović Andrej, Marković Petar i Dimov Milan. Pojedinačno Josifović Andrej je osvojio drugo mesto na okružnom i Lara Ivanov od devojaka je osvojila drugo mesto. Bilo je školsko takmičenje iz geografije, imamo plasman na okružnom, gde je naš učenik Aleksandar Ivanov ostvario izuzetan rezultat, bio je najbolji ovde u našem okrugu, međutim nije uspeo da ostvari plasman na republičkom. Na matematičkom takmičenju Misliša ove godine je iz Dimitrovgradske gimnazije učestvovao ukupno 31 učenik, a rezultati sa tog takmičenja se očekuju. Skoro je bila i okružna književna olimpijada, gde je naša učenica Teodora Stankov osvojila treće mesto i još nemamo zvaničnih rezultata, ali najverovatnije plasirala se na republičkom takmičenju u Sremskim Karlovcima. Zatim održana su takmičenja školska iz engleskog jezika, predstoji nam u nedelju okružno takmičenje gde iz engleskog u tehničkoj školi u Pirotu, gde naših 15 učenika učestvuju. U subotu je takmičenje iz istorije, iz biologije je održano školsko takmičenje krajem februara meseca i plasman za okružno su ostvarile Iva Micev, Sara Georgijev, Petar Marković, Vladana Aleksov, Andonov Janja, Kotev Andrija, Stankov Teodora, Ivanov Sofija i Donkov Staša. Posle konačnih rezultata sa održanog školskog takmičenja iz bugarskog jezika, predstoji uskoro i okružno. U gimnaziji Sveti Kirilo i Metodije će povodom kraja tromesečja naredne nedelje biti održana sednica odeljenskog veća za učenike od 1. do 4. razreda, ističe Stamenov. Kraj je tromesečja u drugom polugođu, uveliko se rade pismeni zadaci, provere. Opremili smo 2 kabineta sa LED monitorima na touch, koji su učenici đačkog parlamenta preko projekta i Skupštine opštine dali ideju za osavremenjavanje nastave u našoj školi, tako da jedan je u kabinetu fizike, drugi je u fonolaboratoriji koji smo opremili po projektu Bugarska pomoć za razvoj, tako da nastavu dignemo na jedan viši nivo, dostupniju, zanimljiviju za učenike i nadamo se da ostvaruju što bolje rezultate i uspeh. I ove godine Dimitrovgradska gimnazija je sa ostalim obrazovnim institucijama iz Srbije konkurisala za učešće u projektu u okviru Erasmus Plus programa, dodao je Bratislav Stamenov.